Ministarstvo poljoprivrede juče raspisalo prvi javni poziv za dobijanje IPARD sredstava za kupovinu nove mehanizacije i opreme, a zahtevi za odobravanje prava na podsticaje se mogu podneti do 26. februara naredne godine. Tako je posle 8 godina počela realizacija dugo očekivanih predpristupnih sredstava Evropske unije IPARD, namenjenih poljoprivredi u iznosu od 175 miliona evra, koje su predvidela bespovratno za period do 2020. godine. Reč je o javnom pozivu za IPARD postice za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Javni poziv za kupovinu novih traktora biće raspisan 4. januara 2018. godine, a rok za podnošenje zahteva biće do 26. februara 2018. godine, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Visina podsticaja iznosi od 60% do 80% u zavisnosti od toga da li je podnosilac mladi poljoprivrednik, da li se poljoprivredno gazdinstvo nalazi u planinskom području i da li se investicija odnosi na upravljanje otpadom i otpadnim vodama. Obuhvaćeni su sektori mleka, mesa, voća i povrća i ostali usevi, određene vrste žitarica i industrijskog bilja. Iznosi podsticaja koje korisnik može da ostvari u sektorima voća, povrća i sektoru ostalih useva mogu biti od 5.000 do 700.000 evra, a za sektore mleka i mesa od 5.000 do 1.000.000 evra. Prihvatljive investicije i troškovi odnose se na kupovinu nove mehanizacije, opreme i traktora i opšte troškove. To su troškovi za pripremu projekata i tehničke dokumentacije. Detaljan tekst javnog poziva, pravilnik i prateći prilozi dostupni su na internet stranici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede minpolj.gov.rs, kao i na internet stranici Uprave za agrarna plaćanja uop.gov.rs. Informacije u vezi sa raspisanim javnim pozivom mogu se dobiti i putem telefona, pozivanjem infocentra Ministarstva poljoprivrede 011-260-7960, kao i kontakt centra Uprave za agrarna plaćanja svakog radnog dana od 7 sati i 30 minuta do 15 sati i 30 minuta.